Prevent grupacija u Bosni i Hercegovini i ove godine proizvela milion garnitura autopreslaka. Slavilo se u zeničkom pogonu gdje je i proizvedena milionita garnitura 2 mjeseca ranije nego prošle godine. Garnitura autopreslaka za luksuznu Škodu Octaviju, jedan od brojnih modela automobila u koje se ugrađuju preslake sa znakom Preventa, milionita je proizvedena u ovoj godini. Znači, ove godine imamo 2 mjeseca ranije ostvareni rekord i garanciju za stabilan plasman i rast prodaje u ostatku godine. Ja se nadam sljedeće godine da će biti u avgustu, oko Bog da. Ja to mislim, imamo dobru radnu snagu, dobre direktore, dobre rukovodioce, možemo samo ići naprijed. Do kraja godine Prevent u BiH planira proizvesti još 500.000 garnitura, tako da će u 2013. opremiti 1,5 milijuna automobila u Europi i svijetu. Najavljeno pokretanje proizvodnje za rumunsku Dačiju krajem ove godine naročito je dobra vijest za 200-tinjak zeničkih radnika koji su tokom ljeta poslani kućama. Sa startom proizvodnje novog modela kakva je Dačija, ali neki ostali koji još uvijek ne iznosimo u javnost, ćemo sigurno vratiti taj dio privremeno otpuštenih poslanika. Vodeći izvoznik i najveća privatna kompanija u BiH zapošljava ukupno 4700 radnika, od kojih 1000 radi u Zenici. Slavlje povodom proizvodnje milionite autopreslake bilo je prilika da se zaslužnim zaposlenicima dodijeli priznanja za doprinos i ostvarene rezultate.